Za demokratske institucije i ljudska prava počela je monitoring za predsjednički izbor u Crnoj Gori. OEBS-ovi posmatrači nadgledaće cijeli izborni proces. Preliminarne nalaze objavit će dan, a završni izvještaj dva mjeseca nakon završetka izbora. Njihova uloga je, kažu, samo posmatračka, ne zanima ih rezultat, već sam izborni proces. Osnovni tim od 10 međunarodnih eksperata biće lociran u Podgorici. Uskoro će im se pridružiti još 12 posmatrača koji će biti raspoređeni po drugim gradovima. Misija ima zadatak da ocjenjuje izborni proces u skladu sa zakonodavstvom i obavezama o kojima su se saglasile države članice OEBS-a. Kao prvo, to je pravni okvir, uključujući registrovanje kandidata i sprovođenje finansijskih regulativa samih kampanja. Registracija glasača i procedura za izradu glasačkih lista, okruženje čitave kampanje i uslova za njeno efektivno sprovođenje, rad izborne administracije i relevantnih vladinih tijela. Također ćemo obratiti pažnju i na medijsko okruženje i propraćenost kampanje, same procedure na dan izbora i brojanje glasova. Dan poslije izbora OEBS će objaviti preliminarni izvještaj, a konačan dva mjeseca po završetku izbornog procesa. Taj izvještaj sadržaće preporuke koje bi vlasti trebalo da uzmu u obzir. U izbornom procesu OEBS-ove posmatrače zanimaju samo činjenice. Veoma je važno da naglasimo da naš ulog ovdje nije da se miješamo u sam rad, već da posmatramo i izvještavamo. Nismo zainteresovani za izborne rezultate u bilo kom drugom smislu, osim da su oni dobro izračunati i saopšteni na transparentan i korektan način. Komentarišući Mansove navode o zloupotrebama i falsifikovanjima biračkih spiskova, Vrlec je kazao da je to tipična priča svake kampanje. Uključujući referendum, predsjednički izbori 7. aprila biće 15. koje OEBS prati. U okviru posmatračkog procesa, OEBS-ovi posmatrači sastaće se sa predstavnicima vlasti, političkih partija, civilnog društva, medija. Milica Pavićević, Prva televizija. Glavni pregovor...